Reč ima narodni poslanik Miodrag Linta. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, ja ću pitanje uputiti Ministarstvu spoljnih poslova, Ministarstvu finansija i visokom predstavniku vlade Republike Srbije za sukcesiju profesoru Etinskom, vezano za opstrukciju sprovođenja jednog veoma važnog međudržavnog sporazuma koji se zove Bečki sporazum o sukcesiji od strane Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Kao što je javnosti poznato, 2001. godine u Beču je potpisan sporazum o sukcesiji od strane predstavnika država nasljednica bivše Jugoslavije. Taj sporazum ima 7 aneksa vezano za regulisanje podjele diplomatsko-konzularnih predstavništava, financijske aktive, pasive, arhivske građe itd. Međutim, za pola miliona proteranih Srba koji žive u Srbiji iz Bosne i Hercegovine, odnosno iz Federacije BiH i Hrvatske, i za preko 100.000 građana Srbije koji su rodom i porijeklom iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, ključna stvar jeste da gotovo 15 godina se opstruiše sprovođenje od zvaničnog Zagreba i Sarajeva aneks 7 toga sporazuma ili aneks G toga sporazuma koji se zove privatna svojina i stečena prava. U tome aneksu se veoma jasno kaže da svim građanima, ali pravnim subjektima moraju biti zaštićena i vraćena prava koja su imali na dan 31.12.90. godine, a svi ugovori sklopljeni za vreme rata moraju, pod pritiscima i pretnjama, moraju biti proglašeni ništavnim. Parlamenti država nasljednica bivše Jugoslavije su taj sporazum ratifikovali do marta 2004. godine i juna 2004. godine taj sporazum je stupio zvanično na snagu. Prema Ustavu Republike Hrvatske, prema ustavima drugih država nasljednica bivše Jugoslavije, prema međunarodnom pravu, ratifikovani međudržavni sporazumi imaju jaču pravnu snagu od domaćih zakona. Međutim, zvanični Zagreb uporno opstruiše sprovođenje toga sporazuma. Ja ću pomenuti samo neke od brojnih problema na kojim se suočava pola miliona proteranih Srba iz Hrvatske i Federacije BiH, ali i skoro 200.000 Srba koji žive sada u Hrvatskoj, skoro 100.000 Srba koji žive u Federaciji BiH. To je pitanje oduzetih 40.000 stanarskih prava. Oko 50.000 penzionera potražuje svoje zaostale neisplaćene penzije, ukupno 81 penzija po penzioneru. U Hrvatskoj je oteto od završetka rata 800.000 katastarskih parcela. Ponavljam, 800.000 katastarskih parcela poljoprivrednog zemljišta. Preko 10.000 srpskih kuća je srušeno u klasičnim terorističkim akcijama za vreme rata po hrvatskim gradovima gdje nije bilo ratnih dejstava. Nekoliko hiljada proteranih Srba potražuje dinarsku deviznu štednju. Nekoliko hiljada proteranih Srba potražuje da se konačno ponište ugovori koji su sklopljeni pod pritiscima i pretnjama za vreme rata i da im se vrate njihove kuće. Nekoliko hiljada Srba potražuje da se ponište ugovori o prodaji njihovih kuća sistemom lažnih ugovora ili sistemom dvostrukih ugovora gdje je u Agenciji za privredne registre bio daleko veći iznos ugovoru dok su oni dobili ugovor sa daleko manjim iznosom, a razlika je ostajala činovnicima u Agenciji i posrednicima. Ono što je ključna stvar jeste da tražimo od Ministarstva spoljnih poslova, od Ministarstva financija koji se bavi sukcesijom i od profesora Etinskog, visokog predstavnika vlade Srbije za sukcesiju, da pokrenu pitanje osnivanja međudržavnih komisija za sprovođenje aneksa G Bečkog sporazuma o sukcesiji i sa Republikom Hrvatskom i sa Bosnom i Hercegovinom. Kada će se pokrenuti osnivanje tih međudržavnih komisija s jedne strane, a sa druge strane da se izvrši pritisak na zvanični Zagreb i Sarajevo da konačno prihvate da se sastane stalni mešoviti komitet za sprovođenje Bečkog sporazuma o sukcesiji, koji je inače osnovan po tome sporazumu, koji se nije sastavao od septembra 2009. godine, kada je održan posljednji sastanak u Beogradu. Bez sastanka toga komiteta, bez osnivanja ovih međudržavnih komisija,
pitanje otetih imovinskih prava oštećenih građana i dalje će ostati nerješeno i mi nećemo sigurno moći da govorimo da između Srbije, evo završavam, Bosne i Hercegovine i Hrvatske je moguće uspostaviti najbolje odnose preko leđa pola miliona protivnih Srba koji dalje potražuju da se poštuje temeljna evropska vrednost, a to su ljudska prava. Hvala. Zahvaljujem.